U 27. kolu prve lige Srbije Pirotski Radnički u nedelju gostuju Zemunu gde se sastaje sa istoimenom ekipom. Protiv Fenjerašu u ligi Beli imaju imperativ pobjede ako žele opstanak u prvoligaškoj konkurenciji. Trener Nikola Puoča ističe da će naš tim igrati u najjačem sastavu jer nema kažnjenih ni povređenih igrača. Utakmicu u nedelju igra se od 16 sati. U 21. kolu zone Istok igraju se tri okružna derbija. Sutra od 16 sati u Pirotu, Senjak u borbi za opstanak dočekuje ekipu Lužnice iz Babušnice. U nedelju od 11 sati za vrh tabele snage će odmeriti Tanas Korajić i Balkanski iz Dimitrograda, a od 16 sati u Beloj Palanci igraju Rajko Mitić i Jedinstvo. Fudbalerke Jedinstva sutra od 14 sati dočekuju u Pirotu ekipu Mačve i Šapca, koja je trenutno na drugom mestu prve lige Srbije za fudbalerke. Porazom protiv Vršca u sredu, košarkaši Pirota praktično su već ispali iz košarkaške lige Srbije. Sutra od 18 sati u posljednjem kolu, u utakmici bez rezultatskog značaja, dočekuje ekipu Slobode iz Užica. U 10. kolu prve lige Istok za rukometašice, ženski rukometni klub Pirot sutra gostuju u Knjaževcu ekipi Osice. Susret počinju u 17 sati. Dva sata ranije snage će odmeriti kadetske ekipe dva kluba. I konačno u nedelju od 18 sati u Halikeji, u 10. kolu prve lige Istok za rukometaše, omladinski rukometni klub Pirot dočekuje drugu ekipu Niškog železničara.